čak 65% manje dolazaka i boravaka turista u svjetskim destinacijama. To je polugodišnja globalna turistička slika. Prema podacima Svjetske turističke organizacije, šteta u turizmu veća je od 460 milijardi dolara. Svjetski je dan turizma, privredne grane koja je najviše stradala tokom pandemije virusa korona. Kako u doba globalne pandemije vratiti turiste putovanjima? Pitanje svih pitanja ove godine u Banja Luci su pokušali da riješe predstavljajući grad uz pomoć novih tehnologija. Primjerice tvrđava Kastel, Džamija Ferhadija. Irena Radojević kaže na ovaj način pomoći će i ove godine malobrojnim stranim gostima, ali i domaćim koji često ne znaju za destinacije u prvom komšiluku. U sklopu jednog City Lighta predstavljamo tablet koji će davati opšte informacije turističke, a zatim gastro ponudu, razgled grada, izlete. U 2019. godini ostvareno je gotovo milion noćenja i milion i po maraka prihoda samo od boravišne takse u Republici Srpskoj. Prije početka pandemije sve je ukazivalo da bi ova godina mogla da obori turističke rekorde prethodne. Korona je pomrsila konce, šteta je velika, ali tek će da se zbraja. Do kraja godine gubici će biti evidentni, ali ne onako strašni kakve smo svi mi na neki način predviđali obzirom na zatvorenost granica, na transport koji je pogođen. Samo u jednom danu je otkazano 2 miliona letova. Okrenuti se domaćim turistima tako je postao moto sezone. Izdato je oko 15.000 turističkih vaučera vlade Srpske. Neke destinacije dobro su ih iskoristile, pa je na primjer Trebinje imalo popunjenost hotelskih smještaja od gotovo 95%. U Bijeljinu su s druge strane vaučeri doveli tek 500 gostiju. Odmah iza Banje Dvorovi, naravno, tu je i etno selo Stanišići, a ostali broj objekata je, što se tiče vouchera, veoma zanimljiv. Iskoristit ćemo svaku mogućnost da privolimo svakog onog građana koji još uvijek razmišlja da li da dođe u Trebinje, da na neki način i u razgovoru sa hotelijerima da prilagodimo cijene tim voucherima da ipak dođu u Trebinje. Voucher će se moći iskoristiti do 15. novembra. Imamo neke naznake da će taj termin da bude prolongiran, produžen. Prošlogodišnja zimska sezona na Jahorini bila je rekordna, a trebalo je da bude i bolja da joj korona nije udarila pečat mjesec dana prije planiranog kraja. Ovogodišnja sezona je neizvjesna, ali se dočekuje spremno. U susret nam ide i nova zimska sezona, dosta toga je urađeno i na Jahorni. Pričamo o Jahorni normalno kao našoj najvećoj destinaciji na opštini Palama, u opštini Pale, i kažem, dosta toga je urađeno, dosta novih sadržaja, krenule su već rezervacije i nadamo se da će ova zimska sezona neće osjetiti ovu pandemiju. A osjetili su je svi dijelovi svijeta, jer prema podacima Svjetske turističke organizacije pad u turizmu kretao se od 83% u sjeveroistočnoj Aziji, 72% na južnom Mediteranu, do 55% u Americi i Africi. Korona kriza prema računima ove organizacije turizam je oštetila za više od 460 milijardi dolara. Predviđaju da će, čak i ako dođe do ukidanja svih restrikcija i pronalaska vakcine, saniranje ovakve štete potrajati naredne 2,5 do 4 godine.